Sve eventualno nezakonite radnje, sumnju na zloupotrebu javnih resursa pa korupciju, a u cilju zaštite javnih interesa i javnog dobra, građani Srbije mogu prijaviti na besplatan telefon 0800 00205 ili zaštićenu mail adresu uzbunise@protonmail.com. Besplatna telefonska linija već je otvorena, dostupna građanima od 8 do 16 sati svakog dana, a ukoliko se ukaže potreba, ističu u Savezu za Srbiju, bit će uspostavljena i dežurstva. Veoma je važno da nam pomognete da obavestimo naše sugrađane da ukoliko su svedoci kriminala, a žele to da prijave, oni nisu sami. Naime, Savez za Srbiju je oformio pravni tim koji se sastoji od velikog broja iskusnih advokata koji će u svakom trenutku pružiti pravnu pomoć potencijalnim uzbunjivačima. Dakle, građani ne bi trebalo da se plaše, već naprotiv, treba u stvari da odbiju da upravo neprijavljivanjem budu saučesnici u kriminalu i u korupciji. Užički savez za Srbiju takođe aktivno učestvuje i u kampanji bojkota najavljenih redovnih izbora i već narednog vikenda na postavljenim štandovima u gradu predstavnici stranaka koalicije razgovaraće sa građanima Užica. Bilo je reči da ćemo negde kraj septembra vratiti proteste, da ponovo ih reaktivirati, ali smo ipak procenili, da kažem, unutrašnje naše konsultacije, naš neki osjećaj i komunikacija sa ljudima, da ćemo sačekati jedan period i da kažem, jedan zgodniji možda moment, jer nećemo da tu energiju, da kažem, ne kanališemo dobro ako bi suviše rano krenuli, to jest suviše rano vratili proteste. Znamo da je sljedeća godina izborna godina, izbori će biti u aprilu, tako da mi u takvim uslovima prosto ne možemo, donali smo odluku da ne možemo izaći na izbori i nećemo izaći i bojkotovat ćemo ih. Stranke članice Saveza za Srbiju, kako je danas rečeno, i u Užicu će nastaviti sa bojkotom rada lokalnog parlamenta.